Promičemo tu strategiju zajedništva, promičemo tu strategiju napretka, promičemo tu strategiju miroljubive suradnje među narodima i u tom duhu želimo se provesti, upoznati kulturu vaših naroda, vidjeti vaš prostor i preneti te poruke kako živite na naše prostore i da u budućnosti surađujemo i stvaramo nove perspektive razvoja. Jako bitno da se neguju tradicije antifašizma i da se neguje ono što nam je ostalo iz one nekadašnje zajedničke države. A ako me pitate kako se osjećam, pa osjećam se mešavina tuge i ponosa, znate. Uništili smo državu koju smo krvlju zadobili, ali smo ponosni što i dalje negujemo te tradicije. Jer znate, antifašizam nije opredeljenje, nikada nije ni bio. Antifašizam je način života. To je da ne delite ljudi prema boji kože, veroispovesti i nacionalnosti, nego da ih delite na dobre i na one druge, a na drugoj strani se zna ko su fašisti, jel tako?